U programu OSM televizije danas od 16 časova i 5 minuta i večeras od 21 čas i 15 minuta pogledajte reportažu o opštini Istočna Iliđa, o razvojnim projektima, unapređenju ekonomije, kulture, sporta i ostalih sfera društvenog života koje će doprinijeti povećanju životnog standarda građana, govorimo u reportaži o opštini Istočna Iliđa danas u 16:05 i večeras u 21:15.